više čekanja i začekivanja. Ljuba Moljac. Moljac je estradna zvijezda. Nos veliki kao truba, pozdravlja vas Moljac Ljuba. Zdravo, kako ste? Ali se ne snalazi na estradi. A šta biste vi sad htjeli da budete? Pa bilo šta drugo, samo Moljac ne. A koliko ste već dugo Moljac? Pa, bilo 15 godina. I upada u niz komičnih situacija. Kako perca bre, čije perca vato? Pa naše perca, šta je tebi? Sve što ste do sad igrali možete da bacite na đubre. Od ove uloge počinje vaša nova karijera. Kino Balkan vam predstavlja Miodraga Andrića, Nikolu Simića i Elisavetu Sabljić u filmu Moljac. U petak u 21 sat.